Umesto 25. juna, kako je bilo ranije najavljeno, kulturno-zabavna manifestacija pod nazivom Zlatni dan, koja dobija epitet tradicionalne, održaće se u drugoj polovini jula. Razlog takve odluke organizatora iz Ustanove za kulturu UB jesu nestabilni vremenski uslovi, imajući u vidu da se manifestacija održava na otvorenom. Ustanova za kulturu i sport je 3 godine unazad kao svoju manifestaciju koja je stala rame uz rame sa letnjim večerima i repasaž festom imala i Zlatni dan, jednodnevno dešavanje koje zahvata prostor glavne ulice i trg u kom smo imali po 30 različitih sadržaja i to je jako dobro funkcionisalo u prethodne 3 godine. Mi smo bili raspoloženi i imali smo u planu da to organizujemo i ove godine. Na ovaj način bit će povezano više manifestacija, Zlatni dan, Upske letnje večeri kao i Mali Beer Fest. Ono čega se plašimo jeste da organizujemo sad u subotu to dešavanje, a to bi značilo da ulazimo u dogovore sa svim onim izvođačima koji dolaze iz Novog Sada, iz Beograda, iz Lazarevca, iz mesta koja i nisu baš tako blizu ovde. Imali bismo naravno i nekoliko sadržaja koje bi dali ljudi koji su odavde, ali ukoliko bi oni došli, a vreme bilo takvo da manifestacija ne može da se održi, to bi značilo da bismo napravili dugove koje bismo morali da platimo, bez obzira što realizacije programa ne bi bilo. Kažem, zbog toga smo odlučili da Zlatni dan pomerimo za neki stabilniji period. Kako navode u Upskom domu kulture, ovogodišnje letnje večeri imaće manji broj programa u odnosu na prethodne godine. Ove godine, ove letnje večeri planiramo tek sa nekoliko kvalitetnijih programa, ne kao do sada, da idemo na veliki broj dešavanja, da to bude jeftino ili besplatno, a onda znači i ograničenog kvaliteta. Ove godine idemo sa letnjim večerima koje će biti kraće, ali gušće, da tako kažem. Sa jedne strane ćemo ih ojivičiti Beer Festom, za koji ima nešto novca u budžetu, a sa druge strane ćemo organizovati Zlatni dan, za koji takođe ima nešto novca u budžetu, naravno ne kao prošle i pretprošle godine, ali u svakom slučaju toliko da se ove manifestacije mogu organizovati, dati ih zajedno. Diktirano je, kažem, pre svega ovim vremenskim uslovima u koje ne možemo biti sigurni kada je subota u pitanju, ali će iz finansijskih razloga biti lakše organizovati to, da tako kažem, jednim potezom. O tačnom datumu održavanja manifestacije Zlatni dan kao i Beer Festa javnost će biti na vreme obaveštena, kažu u Ustanovi za kulturu.